Poštovani gledatelji, dobroveče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja izdvajamo. U Državnoj agenciji za istrage i zaštitu tokom protekle noći obavljeno je višesatno ispitivanje u vezi sa predmetom respiratori. Nakon ispitivanja u SIPI zadržani su suspendovani direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak, direktor Srebrene maline Fikret Hodžić i federalni premijer Fadil Novalić. Glasnogovornik tužilaštva BiH Boris Grubešić je izjavio danas za FENU da tužiteljski tim tužilaštva BiH intenzivno radi na ovom slučaju, a da će više informacija biti poznato tokom dana. Vlada Federacije BiH na današnjoj telefonskoj sjednici donijela je odluku o ukidanju stanja prirodne nesreće koje je proglašeno zbog pandemije koronavirusa. Stanje prirodne nesreće ukinuto je nakon više od 2 mjeseca. Ova odluka je stigla nakon ublažavanja niza mjera, među kojima su i ukidanje samoizolacije i otvaranje granica. Vlasti u Republici Srpskoj prošle sedmice su ukinule vanredno stanje u ovom entitetu. Podsjećamo, Vlada Federacije BiH je 16. marta donijela odluku o proglašenju stanja prirodne nesreće radi zaštite i spašavanja ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća. Dan kasnije, 17. marta, Vijeće ministara BiH je na poziv predsjedništva proglasilo vanredno stanje, odnosno stanje prirodne ili druge nesreće. Također, Vijeće ministara BiH nadležno je za proglašavanje prestanka stanja prirodne ili druge nesreće na teritoriji Bosne i Hercegovine, a na prijedlog koordinacionog tijela Bosne i Hercegovine za zaštitu i spašavanje ili na zahtjev nadležnih organa entiteta ili Brčkog distrikta BiH. Nadležni i dalje apeluju na građane da se pridržavaju osnovnih preporuka, a to je držanje socijalne distance, nošenje zaštitnih maski i često pranje ruku. U protekla 24 sata u Federaciji BiH testirano je 397 uzoraka, zabilježeno 11 novih slučajeva koronavirusa, svi u Zeničko-Dobojskom kantonu. Na području Federacije BiH do sada je testirano 36.468 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod ukupno 1.071 osobe, saopćio je danas krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva. Opća bolnica u Sanskom mostu suočava se već dugi niz godina sa nepremostivim ekonomskim poteškoćama koje proističu iz načina financiranja rada ovdašnjih zdravstvenih ustanova i pored toga, prvenstveno zahvaljujući ličnim odricanjima zaposlenika, Sanska bolnica ispunjava svoju osnovnu povjerenu ulogu. Direktor bolnice dr. Mustafa Avdagić kaže kako se njihov rad finansira sredstvima Zavoda za zdravstveno osiguranje USK, ali da to nije dovoljno ni da se isplate lični dohoci za 94 zaposlena radnika. Jedan od osnovnih razloga loše finansijske situacije je mali broj zdravstvenih osiguranika na području općina Sanski most i Ključ koje pokriva Sanska bolnica. Obzirom da se novac namijenjen zdravstvu raspodjeljuje upravo na osnovu broja osiguranika, ovakva situacija onemogućava finansiranje svih zdravstvenih timova koji su potrebni općoj bolnici. Iako su u proteklom periodu vlada i Skupština USK donosili odluke o promjeni načina finansiranja kako bi se omogućila ekonomska opstojnost Sanske bolnice, one nisu ispoštovane od strane Zavoda zdravstvenog osiguranja USK koji se ponaša, kako ističe dr. Avdagić, kao država u državi. Izuzetno sam nezadovoljan odnosom isključivo Zavoda zdravstvenog osiguranja prema ovoj zdravstvenoj ustanovi koja iz godine u godinu neće svojim nekim mehanizmima i mislim dođete do toga da morate podnositi tužbu. Ja ću podnijeti zaista tužbu protiv Zavoda zdravstvenog osiguranja u proteklih 5 godina zbog načina finansiranja opće bolnice Sanski most iz razloga samo što nije ispoštovala zakonske
norme koje je donijela Skupština Unsko-Sanskog kantona, koji je naš zakonodavni organ, i što jednostavno nije ispoštovala pravilnik federalnog ministarstva zdravstva koji se tiče finansiranja zdravstvenih ustanova. Mi imamo, odmah da kažem, najniže plate od doktora i od medicinskih sestara u Unsko-Sanskom kantonu. Mi nemamo niti toplog obroka, niti regresa, niti bilo čega. Funkcioniramo na neki način zaista na takvom nivou već dugi niz godina. Zaista zahvaljujući jednom entuzijazmu i samoodricanju svih ovih 94, nekad nas je bilo i više zaposlenih i velikoj želji da ova zdravstvena ustanova opstane. A koliko znači ova zdravstvena ustanova građanima Sanskog Mosta i Ključa, tek bi vidjeli kad izgubimo. Zanimljivo je kako je ovo jedina zdravstvena ustanova u Federaciji BiH u kojoj su se zaposlenici dobrovoljno odrekli dijela ličnih dohodaka u korist njene ekonomske opstojnosti. U proteklom periodu i jeku pandemije koronavirusa bolnica je radila i u skladu sa propisanim zdravstveno-higijenskim kriterijumima. Na području Unsko-Sanskog kantona započela je isplata podsticaja za poljoprivredne proizvođače u iznosu od 2,4 miliona maraka i radi se o sredstvima koja su osigurana iz kantonalnog budžeta. Prema riječima Sulejmana Kulinovića, resornog ministra poljoprivrede, radi se o sredstvima koja su ostvarena od pretvorbe poljoprivrednog u građevinsko zemljište, a zbog ekonomskih teškoća izazvanih pandemijom koronavirusa, usmjerena su u agrarni sektor. Prilog kolega s radiotelevizije Unsko-Sanskog kantona. Namjenska sredstva za pretvorbu poljoprivrednog zemljišta takozvanim federalnim korona zakonom usmjerena su direktno proizvođačima za proljetnu sjetvu. Radi se o 2,4 miliona maraka koji se ovih dana isplaćuju poljoprivrednicima u Unsko-Sanskom kantonu. To je sufinansiranje laboratorijskih pretraga i nabavke goriva za, uglavnom se odnosi na proizvođača mlijeka. Mislim da će u toku ove sedmice, ako još neko nije dobio, biti završena i ta isplata. Priliv sredstava u kantonalnu kasu je smanjen za oko 40-50%, ističe ministar i dodaje da su namjenska sredstva za pretvorbu zemljišta u pravo vrijeme došla poljoprivrednicima. Na računu za pretvorbu smo imali 2 miliona 360 hiljada sredstava, ta sredstva idu direktno i još negdje 240 hiljada, 250 hiljada iz budžeta usmjereno je za tu isplatu. U kantonalnom udruženju proizvođača mlijeka i mesa su veoma zadovoljni i ističu da se mimo svih očekivanja poštuje sve dogovoreno sa predstavnicima vlasti iz federalnog, ali i kantonalnog nivoa. Prošle sedmice je počela uplata od 2 miliona i 400.000 prema proizvođačima mlijeka. Tu se radi o 0,8 peninga za proteklu godinu po litri mlijeka. Gledamo stvari sa federalnog nivoa. Nikad do sada nije prije bilo isplata što se tiče četvrtog kvartala i prvog kvartala iz ove godine. I tu teku isplate koje su počele prošle sedmice i završće, jer mi računamo do kraja ove sedmice. S tim što se tiče toga smo zadovoljni i sa nivoa federacije i Unsko-Sanskog kantona, želimo da to tako i ostane. Potaknuti poticajnim sredstvima, poljoprivrednici su zasijali mnogo veće površine od prošlogodišnje, što je veoma korisno u vrijeme pandemije, jer će u konačnici sva proizvodnja doći na naplatu, a sredstva ostati u Unsko-Sanskom kantonu. Savjetodavna služba za poljoprivredu općine Sanski Most uputila je obavijest kojim obavještava sve proizvođače oraha i ljeske da je potrebno provesti njihovu zaštitu zbog pojave nekoliko vrsta bolesti koje su se pojavile u zadnje vrijeme zbog dugotrajnog kišovitog perioda. U saopćenju se obavještavaju proizvođači oraha i ljeske da je potrebno provesti zaštitu od sive pjegavosti oraha, što je jedna od najrasprostranjenijih i najštetnijih bolesti oraha u svijetu. Simptomi ove bolesti se manifestiraju na svim zeljastim dijelovima stabala, plodovi, listovi, mladice itd., a tipični simptomi se pojavljuju u vidu sivih pjega.
Druga bolest na orahu koja se može javiti tokom vegetacije je bakterioza oraha. Kod pojave bakterioze simptomi na listu su sitne pjegice koje se kasnije povećavaju i dobivaju crnu boju, vrlo često žile lista sa donje strane pocrne. Isto tako imamo sitne pjege na plodu koje se također povećavaju i pocrne. Također kišovito vrijeme u nasadima lijeske pogoduje razvoju bolesti truleži ploda, vrlo opasna štetočina u ovom periodu je i ljeskotoč. Što se tiče mjera zaštite, značajnije preventivne mjere su sakupljanje i spaljivanje opalog lišća kao i njegovo zauravanje. Takve mjere nisu dovoljne jer se patogen održava i na mladicama, pa je potrebno rezidbom odstraniti zaražene ljetoraste. Pored toga preporučuje se i upotreba odgovarajućih hemijskih sredstava, a sva sredstva potrebno je koristiti u skladu sa uputstvima proizvođača i obavezno voditi evidenciju o korištenju sredstava za zaštitu bilja, navodi se u saopćenju. Vijest da se nogometni klub Rudar iz Kamengrada plasirao u drugu ligu Federacije BiH Grupa Zapad, slobodno možemo reći, najviše je obradovala Alu Krupića, koji je alfa i omega u klubu ili, kako kažu, čovjek za sve. Ovaj uzorni trener, sportski radnik, tako je dosanjao svoj san i, kako kaže, trenutno doživljava najsretnije posljeratne dane. Kad se pomene ime Ale Krupić, istovremeno se misli i na NK Rudar iz Kamengrada. Jednostavno, Ale i Rudar su jedno. Ovaj uzorni sportista, trener i sportski radnik je skoro čitav svoj životni vijek posvetio voljenom klubu. Slobodno se može reći, on je alfa i omega u ovom jedinstvenom sportskom kolektivu. Ili, kako često kažu, čovjek je za sve. Stadion u Kamengradu je njegov drugi dom, a Ale tamo svakodnevno radi i stiže sve. Dugogodišnji je sekretar kluba, trener, oružar, kosi travu na glavnom terenu, održava i uređuje igralište i pomoćne objekte, priprema treninge i utakmice, vozač je u Sanskom mostu prepoznatljivog Rudarovog kombija sa kojim sve selekcije kluba vozi na utakmice po općinama Unsko-Sanskog kantona, ali i mališane iz okolnih sela na redovne treninge omladinskih kategorija. Rođen je 1964. godine, a neraskidiva veza Ale i Rudara počinje kada kao dječak oblači zeleno-crni dres. U pionirskoj i kadetskoj ekipi Rudara igra sve do 1978. godine, a potom brani boje kluba u ekipi seniora. 2001. godine stavlja kopačke u klin, ali ostaje u Rudaru gdje sve do danas obavlja dužnost sekretara kluba, a u više navrata je bio trener seniorske ekipe i mlađih selekcija. U tom periodu predsjednici kluba bili su Hajrullah Lokmić, Asmir Džafić i sadašnji Raif Karajković Rajga. Ale posjeduje i trenersku C licencu do koje je došao 2017. godine na višednevnom seminaru održanom u Bihaću. Na kraju treba istaći da je Ale napokon dosanjao svoj san. Njegov Rudar se prvi put u dugoj istoriji plasirao u drugu ligu Federacije BiH Grupa Zapad, a on ističe da trenutno doživljava najsretnije poslijeratne dane. Ali i Rudaru samo možemo poželjeti puno sportske sreće i uspjeha u drugoligaškom društvu. I na samom kraju večerašnje hronike pogledajte i vremensku prognozu. Danas je u Sanskom mostu bilo pretežno oblačno vrijeme sa slabom kišom ili lokalnim pljuskom. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 8, a najviša dnevna 19 stepeni Celzijusa.
Sutra će u Sanskom ostrvu preovladavati djelomično oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjerene čine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 5, a dnevna temperatura će iznositi 8 stepeni Celzijusa. Slično kao proteklog dana, uz nestabilno vrijeme i povremenu kišu, većina populacije će biti lošijeg raspoloženja. Neuobičajeno niske temperature, izražene tokom jutarnje sati, kod hroničnih bolesnika mogu izazvati umjerene poteškoće. Poželjno je posvetiti pažnju odijevanju te ne pretjerivati sa aktivnostima. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Učinite to i sutra u 18:30. Hvala za pažnju i do gledanja.